U Trebinskoj gimnaziji Jovan Dučić danas je bio pilot kosmonaut Aleksandar Mihajlović Samokutjajev. Predavanje ruskog kosmonauta upriličeno je povodom 12. aprila Međunarodnog dana polijetanja prvog čovjeka u kosmos i Svjetskog dana avijacije i kosmonautike, kao i obilježavanje 55 godina od polijetanja Jurija Gagarina u kosmos. Organizator predavanja je Centar ruskog jezika i kulture Vozroždenje iz Trebinja. Aleksandar Mihajlović Samokutjajev dva puta je letio u kosmos u aprilu 2011. i septembru 2014. godine. U svemiru je proveo 331 dan, 11 sati i 23 minuta. Svoje iskustva, kaže, rado prenosi na mlađe generacije, nadajući se da će u njima probuditi želju da krenu ovim putem i nastave ono što je započeo Jurij Gagarin. Mi se više bavimo politikom, a u stvari trebamo se više baviti naukom i temama koje se tiču opšteg razvoja čovječanstva. Samokutjajev je pričao o letu u svemir, privikavanju čovjeka na život u tim uslovima, hrani koja se koristi, problemima sa kojima se kosmonauti susreću kada se vrate na Zemlju. Pokazao je i snimke iz kosmosa. Danas sam jako počastovana što sam imala priliku da učestvujem u ovom razgovoru sa zaista jednim čovjekom o kojima dosta ljudi sanja da ga u stvari upozna. Iz Centra ruskog jezika i kulture Vozroždenije u Trebinju kažu da je bitno mladim ljudima pružiti šansu da čuju nešto o ovoj temi, i to iz prve ruke od čovjeka koji je sve to lično prošao i doživio. Cilj je da uopšte damo smjernicu i da i naša djeca razmišljaju u tom planu. U gimnaziji nije jednostavno provoditi samo nastavni plan i program. Učenici očekuju više i mi ćemo zaista iskoristiti svaku priliku da im to pružimo. Samokutjajev je nosilac nagrade Heroja Ruske federacije i pilota kosmonauta Ruske federacije, kao i ordena za zasluge prema otadžbini kojim ga je odlikovao predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin.